Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salam ala Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, amma ba'd. Počinjemo sa drugim predavanjem, drugom tematikom koja je vezana za 40 nevevih hadisa, odnosno u toku smo komentara drugog hadisa, a to je hadis, takozvani hadis Džibrila, hadis u kojem je došlo da je Džibril alaihi sallam došao u liku čovjeka i pitao tri stvari o islamu, imanu i ihsanu, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, a onda poslije o sudnjem danu i o predznacima sudnjeg dana. Sam ovaj hadis, znači govorili smo prošli put o njegovoj bitnosti, o njegovoj važnosti i od bitnosti i važnosti ovog hadisa, odnosno da on pojašnjava temelje vjere, je dovoljno i to da većina sekti islamski rade po njemu i smatraju ga osnovom pojašnjavanju vjeri. Ovaj hadis, znači, zanimljiv sa druge strane, što on pojašnjava postepenost u razumijevanju, praktikovanju i doživljavanju vjeri. Prvo je najmanji stepen, a to je islam. Onaj ko vanštinom ispoljava obilježje islama, odnosno ruknove islama. Onda viši stepen od toga je iman, koji na islam nadoveže ono unutrašnje uvjerenje, vjerovanje i uvjerenje koje pojačava njegovo praktikovanje vjeri. Najviši stepen, treći stepen je ihsan, kao što je pojašnjeno u hadisu, znači na takav način da bude vjernik, da obožava Allaha dželešanuhu i odnosno da praktikuje vjeru kao da ga Allah dželešanuhu vidi. Ako njega Allah dželešanuhu ne vidi, ako on ne vidi Allaha, Allah dželešanuhu njega vidi. Odnosno da obožava Allah dželešanuhu kao da vidi Allaha, ako on ne vidi Allaha, Allah dželešanuhu njega vidi. Govorit ćemo komentar toga šta to znači. Uglavnom, znači, ovo nam govori da u stvari da nisu svi ljudi u islamu na istom nivou, na istom stepenu, na istom poimanju, praktikovanju, dubini i širini vjere koju ima ko sebe. I govorit ćemo o tome, inšala, spomenut ćemo neke stvari u nastavku ovog komentara. Nemojte da vas buni to što do sad je bilo obično dva predavanja za jedan hadis, jer posjećam dosta ovi kraći hadisi gdje se brže obrađuju, gdje nema nekog detaljnog, nema potrebe da se uzma puno vremena komentaru, dok ovi hadisi, ovi osnovni, prvi, bitni, traže više vremena i više zadaha da bi se pojasnili. Uglavnom, zadnji što smo radili, o čemu smo govorili, je to da smo govorili u razlici između imana, islama i imana, odnosno taj termin, kako je pojašnjeno u ovom hadisu, da se islam odnosi na vanjska djela koja se ispoljavaju riječima i djelom, a ima na unutrašnja djela, odnosno djela srca, vjerenje. Pa zadnje što je bilo, znači govorili smo o tome kako u stvari to razumijeti i kako razumijeti ono poimanje ehla sunne vel džema, definicije imana, da je to kaulun nijetun vamelun ili kaulun vamelun, da, znači, kako to razumijemo, pa smo spomenuli neke govore učenjaka i tako dalje, mada se to poglavlje obrađuje detaljnije iz knjiga, akideskih knjiga, pogotovo akide Vasitije i Tahavije. Dobro, mi nastavljamo ovdje sa komentarom ovog hadisa. Uglavnom, znači, vraćamo se na skraćenu verziju komentara Ibn Ređeba, knjige Džami ul-Ulum vel-Hikem. Ali ta skraćena verzija nije ona što je prevedena kod nas, ona što ima prevedena od Selima Hilalija, nego ovdje skraćena verzija od jednog drugog šeha, jer ona preciznija, bolja, kvalitetnija od doktora Ahmeda Mezida, Ahmeda ibn Osman Mezid, njegov znači rezime ove knjige, jako kvalitetan i dobar. Jer je komentar Ibn Ređeba jako, znači, jako detaljan, spominje mnogo rivajeta, hadisa, govora, uleme, predaja i tako dalje, ulazi u detalje. Dobro, glavno došli smo od dijela gdje govori Ibn Ređeb, gdje govori o tome da u stvari osoba koja radi dijela islama, znači vanjska dijela, namaz, post, hađ, zekat i tako dalje, ili dva šehadeta kada primi islam, znači ta osoba koja radi vanjska djela, to ukazuje, to je dokaz u stvari da ima, znači to je dokaz, znači to je dokaz u stvari po njegovoj vanštini da je on ušao u islam.
odnosno na osnovu toga kažu učenjaci, kažu kullu mu'min muslim, pošto je iman veći stepen, kaže svaki mu'min je musliman. Onaj ko ostvari iman, znači ona unutrašnja uvjerenja, znači iman koji se učvrsti u njegovom srcu, ono što smo rekli, oni šest šartova, ako se oni učvrsti u srcu, neminovno je da on radi djela islama. Znači neminovno je. Neminovno je da radi djela islama. Znači, jako je rijetka situacija, ili čak nemoguća situacija, da osoba, da ima ostvaren iman, oni šest imanskih šartova, da su na stepenu onako kako traži islam od njega, a da po pitanju islama ne radi nikakva djela. I ako to tvrdi, to stvar laž, jel? Da neko kaže ja sam dobar, pošten u srcu, ja sam pravi mumin u srcu, a to što ne klanjam, što ne postim, što ne dajem zekat, to je forma islama, to radi, svako to radi obični ljudi, a ja kao intelektualac, kao pametnjaković, ja sam musliman u srcu. Znači ja sam intelektualni musliman, a ovo su obične mase, znači to su obične mase koje klanjaju i postoji, to je za njih. Jel, znači zaista ovako tumačenje postoji danas, zaista postoji tumačenje to koje kažu jel, da u stvari izvršavanje islamskih ovih šartova, da to u stvari, jel, da je to forma islama. Nepostojanje nije, to ne znači da osoba nije musliman i da umanjuje njegov islamijet. Dobro, dokaz zato šta je dokaz, zato onaj poznati hadis, doći na taj hadis poslije, četvrti i peti po redu, dio hadisa u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ela wa innal fil jasadi mudghah, zaista u srcu ima jedan organ, i da salahat jasadu kullu, kada taj organ valjan, misli se na srce naravno, kada je taj organ valjan, kaže čitavo tijelo, salah al džesedu kullu, čitavo tijelo je ispravno. Kako može biti srce valjano? Valjano ako vjeruje ono što je došlo od islama, vjeruje što prihvati, što je ubijeđen u to, da je to hak, da je to istina, tada je valjano. Tada mu čitavo tijelo zdravo bude. Vojda fesede, fesede džesedu kullu, ako mu je pokvaren taj organ, znači ne vjeruje, ima sumnju, ima neznanja, džehla, ne radi po onom što treba da bude uvjeren u srcu, kaže fesed džesed kullu, njegovo tijelo bude fasid, pokvareno. Kako bude pokvareno? Znači ne radi ono što treba da radi. Kad kažemo ovdje valjano u početku, ako mu je valjano srce, valjano mu čitavo tijelo. Šta znači valjano mu tijelo? To znači zdravo mu tijelo, jedi zdravu hranu, organska, ovo ono, ne. Zdravo mu tijelo šta? Radi, praktikuje vjeru. Nemoguće da bude ubijeđen imanski da je od Allaha ono što je došlo da vjeruje onako kako došlo vjerskim tekstovima, a onda u djelima ne radi ništa od toga. To je to nemoguće. I do kraja hadisa kaže ela vahijel kalb. Šta je bilo? Aha. Kaže, a to je, kaže, srce, kaže, odnosi se, ovaj dio hadisa odnosi se srce. Dobro. Kaže im Ređev, kaže također, kaže ovo znači, kaže da se u srcu, kada se ostvari iman, ili ako se ne ostvari, kaže, ako se ostvari iman u srcu, naravno to se odražava na djela u praksi, što je sastavni dio. A onda obrnuta situacija. Kaže, lej se kullu muslim mu'minan, nije svaki musliman mu'min. Kako to? Svaki musliman, znači imamo osobe muslimane koji izvršavaju propise vjere s kojima mi vanjšino potvrđujemo da su oni muslimani. Međutim, iman mu je slab. Daif. I zato kaže u nazvog, fa innehum kad je kunu limanu daif. Jer kaže, nekad bude iman slab. A praksa se to često dešava. Praksa se često dešava da određene osobe, znači, klanjaju, poste, rade određene dijela islama. Međutim, imanski, on se jako slabi. Jako slabi po pitanju vjerenja, vjerovanja, tako da. Međutim, to kao dođe kao neka vrsta navike. Tako navikli, tako rođeni, tako naslijedili. Tako on se društvo kreću. A što tiče njihovog imana, čvrstine imana, misli se ovdje na ono što treba vjerovati od imanskih šartova, tu su jako tanki i slabi. Odnosno, kad bi trebala bilo kakva žrtva od njih za islam, za osmane, kakva smetnja, nesporazum naiđe, kakva zbrka unutar naroda, umeta, tako dalje, on je prvi koji diže sidru i bježi. I ne žrtvuje se za vjeru. Što? Zato što je tanak.
To se ono kaže, kako nas kaže, tanak mu imam ko bašljiva, znači ništa. To onako on, jest on kad je s narodom i kad treba i radi i tako dalje, praktično to prešlo u naviku, kao što je neko prešlo u naviku da pere zube, da jede tri obroka i tako dalje, tako i njemu ove stvari. Međutim, da on ubijeđen u to, da iz ljubavi to radi, da gori zbog toga, da ima gorljivost vjersku, znači to je daleko od njega. Znači u njegovom srcu nije potpuno ostvaren iman, da bi se, znači, koji se odražava na djelima. Kaže, pa zato se tretira da je, kaže, da je musliman, mi njega vanštino obrađamo muslimane. Kaže, međutim, kaže, li se bi mu'minin imane tam. Međutim, kaže, nije mu'min koji ima potpun iman. Znači, iman mu je slab, krnjav. A to je potvrđeno u jednom kuranskom ajetu. U suri Al-Hujurat 14. Qalatil a'rabu amena. Kažu beduini, vjerujemo. Qul lam tu'minu, kaže reci, Allah Dželešanu kaže poslanik, reci njima, znači lam tu'minu, vi niste povjerovali, ne vjerujete. Niste pravi mu'mini. Walakin qulu aslamna. Međutim, recite aslamna. Primili smo islam. Postali smo vanštinom muslimani. Walamma yadkhul al-iman fi qulubi. Walamma u tumače, kako je spomenuo, kaže walam yakunu, znači lam yadkhulu, znači nije im ušao iman u njihova srca. Oni vanštinom jesu prihvatili islam, međutim iman nije ušao u njihova srca. Ovdje u tefsiru ovog ajeta, u tefsiru imaju dva tumačenja. Na koga se ovo odnosi? I spominju se na koja se plemena odnosi povod objave ovog ajeta i tako dalje. Uglavnom ima dva tumačenja kod Fesira. Jedno tumačenje je da se odnosi ovo na munafike. Koje munafike? Koji su vanštinom plemena određena blizu Medine, po imenima se zna koja su, da su vanštinom primili islam. I rekli, kada je prolazio poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa vojskom ili ashabi sa konjicom, kažu mi smo muslimani, primili smo islam, mi smo sa vama. Vanštinom, znači. Imamo džamija, nam treba evo mezin, klanjaci, sve to ima. Međutim, što su to uradili? Znači, vanštinu su prihvatili, prihvatamo. Šta trebamo raditi, to radimo. Međutim, zašto su to uradili? To u tefsiru pašno. Radili su to da se sačuvali od toga da ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ne bi osvojili, da ne bi napali. Da bi bili mirni, u stvari, da bi sačuvali svoj metak. Da bi sačuvali svoj dunjalk. A u stvari nisu istinski povjerili u to. Nego samo da bi zaštitili sebe, svoje živote i svoj imetak. Zbog toga su to rekli. I zato došlo, kaže, ajte, olema jedhul iman filu. Nije iman ušao u njihovo srce. Oni jesu vanštinom rekli, jesmo. I vanštinom i se prihvati kao muslimani. Znači, kako se neko tretira musliman kad je vanštinom ispolji, ako nije bio, prima islam, izgovori dva šehadeta i počne da radi dijela islama. Mi ga tretiramo muslimana. Pa je prvo tumačenje da se ovo odnosi na munafike, na tu vrstu munafika koji se tako ponaša. Drugo mišljenje učenjaka Mufesira je da u stvari to nisu bili munafici. Da su to bila neka plemena koja su primila islam, nisu bili munafici čisti. Međutim, bio slab iman. Nisu učili vjeru, nisu razumijevali, nije toliko ni interesovalo. Slabog su bili imana i zato je došlo ovdje u ovom kuranskom ajetu. Reci, lem tuminu, ne vjerujete vi. Znači, niste pravo povjerovali, niste ušli u fazu imana. Mu'mina, nego ste u fazi islama, muslimana. I kaže Recep, on naginje tom stavu da je bliže ovo tumačenje. Da je bliže ovo tumačenje, da su vari ovdje odnosi na skupinu i to prenosi se Abdullah ibn Abbas to tumačenje, a to je, kaže, belkane imanuhum daiv. Znači, nisu to bili munafici, nego je bio njihov iman daiv. A to praksi imamo. Odnosno, ne samo da imamo, nego velika većina muslimana. Većina muslimana je tog tipa. Oni koji rade nešto od vjere, ispoljavaju islamske šartove, vanštinom ono, klanjaju, postoje, daju zekat, tako dalje, oni uglavnom spadaju u ovu skupinu. Velika većina, i to kažem Recep nekoliko mjesta u svojoj knjizi. I to ćemo, kad budemo neka komentarca Kitabu Tevhid, vidjet ćemo govore tu od učenjaka, razumije, pogotovo Ibn Temije, koji govori o toj temi, da nas često iznenadi neka koji smo u vjeri, koji volimo vjeru, koji praktikujemo vjeru, nadamo se da smo tome, pa kad vidimo, kad nastupe neka teška stanja unutar muslimana, unutar umeta, kad treba pomoć vjeru, kad treba žrtvovati, kad treba ustrajati, treba biti jak, vidiš, jedan put se skupina muslimana razbježi. Ne imaju nigdje. Utonu, nestanu. Što, zbog čega? Zato što iman slab. Ne imaju oni snage, ni volja se žrtvati. Čak i mnogi oni ima sumnja u to.
Mnogi onda ono radi zato što tako u sredini tako nastali i ono nadaj se inša leto. Ovo, nadam se inša kad dođem na ahiret ovo što sam radio da će mi valjati korist, a opet ja sam posvetio dunjalku, meni interesuje dunjalku i tako dalje. Tako razmišljaju, to poimanje imaju. Znači prednost daje dunjalku, a ovo što rade nešto odvjeri i tako dalje, iako oni se udaraju prca da vjeruju da su veliki vjernici tako dalje, međutim njihov ima tako slab, znači da jednostavno ne mogu podnijeti ni velika iskušenja, niti žrtvu za islam, za vjeru. I tako da se ovaj ajet, znači, po ovom tumačenju, fesira dugom tumačenju, da se odnose oni na muslimane koji su bili slabog imana. A što ima veze s ovim hadisom? Ima veze s ovim hadisom, znači, zato što je niži stepen islam, a veći stepen iman. Znači, može neko biti na stepenu islama, može biti munafik, ispoljava vanjštinom islama, a unutreni bude munafik, ne vjerujem, glavno to bude jakim muslimanskim sredinama, kao što često u arapskom svijetu. A može biti i ljudi koji, znači, vanjštinom ispoljavaju nešto od vjere, međutim, ne uče vjeru, ne izučavaju vjeru, nisu posvetili vjeri, nego jednostavno neke stvari su neka nešto prihvatili, na tome živi, to je njegov plafon, ne ide dalje. Ne imam šta više učiti, završeno učenje, kakvo učenje, kad valja sad živiti. A on živi na čehlu, ne znanju, ne izučava, ne čitava i tako dalje. Za njegu stvari i predavanje, pošla nešto, njemu to fitno, njemu to iskušenje, njemu šubhe se nabiju, njemu predavanje šubhe, a ne da uči vjeru. Zato što ne izučava vjeru. Znači, kod njega je ono osnovno, daj, ovako, rekao vam je Fendija, še, ovako radi, to ne mojam kao ništa, ovo nešto okolo. Ovako treba i to je to. Kad najde bilo kakvo nerazumijevanje, iskušenje i tako dalje, on se pogubi, on izgubljen slučaj. I naravno, od takve skupine, takve vrste koji je mnogo, muslimani umet u teškim situacijama, oko odnosima, niti mogu računati, na njih u stvari bude belaj dođe s njihove strane. Lako su potkupljivi. Lako ih obrat, lako ih prevart. Lako ih prepast. Kaže, na ovi riječi ukazuje da se ovaj ajet tako razumije riječi uzvišenog wa in tuti'u Allaha wa rasulahu la yalitkum min amalikum shay'a. Kao što je došlo u nastavku, znači nastavku ovog ajeta, kaže, ako budete pokorni Allahu i njegovom poslaniku, la yalitkum, la yankusukum, neće vam se umanjiti od vaših dijela ništa. Što znači, što ukazuje u stvari da je ispravno da se ovdje ne misli na munafike, znači, zna se što se podrazumijeva pod munafikom, nego se misli na ljude, muslimane, koji su zaista muslimani, međutim oni su slabog imana. A zato za takve stvari imamo dosta dokaza, šerijskih tekstova, koji ukazuju na to da osoba vanjštino može raditi određena djela islama i time ga ubrajamo u muslimane, međutim, bude jako slabog imana. Jako slabog imana i lahko upada u raznorazne grijehe. U raznorazne grijehe zbog slabosti imana upada. Dokaz ovdje, Ređeb je naveo neke od hadisa, recimo spomenut ćemo dva hadisa, kaže kao što su riječi poslanika sasvim Sa'd ibn Ebi Waqqasu. Kada je on rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže lem tu'ti fulanan wa hum mu'min. Kaže, nisi dao ratnog plijena, nisi dao, kaže, toj osobi, kaže, a on je mu'min. Pa kaže njemu vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, evo muslim, ili evo muslim. Kaže, misliš muslim? Znači, on kada nazva mu'minom, kaže, on nisi muslim. Znači, vanštinom je takav. Znači, ne svjedoči za njih da je mumin. Znači, mumin u stvarnosti da ima potpun iman. Odnosno, s ovim što želi reći, kaže da u stvari on nije, da hoće poslanik sam da ukaže, da ta osoba nije, znači, upotpunila svoj iman. Nego on je još uvijek na stepenu vanjskog islama. A da njegovo srce nije, znači, na ubjeđenju istinskog pravog vjernika. Također, hadis, čini mi se, smo već jednom dosta spomenuli, i došlo možda u nekim drugim mjestima, a to je hadis onaj u kojem ima navedeno, između ostalog, kada se govori da neko ostavi i neko, kada ne, znači, ostavi vađibe neke ili radi neke harame, da mu oslabi iman. Primjer toga je onaj hadis u kojem je došlo la jezni zani hina jezni vahue mu'min. Ne čini zinalog, ne čini bludnik, blud kada ga čini, a da je mu'min. Znači, nije mu'min bludni kada čini blud. Negiramo se iman. Što mu se negira iman? Zato da bi činio to djelo harama, znači njemu iman otišao, što kaže god nas, u pete. Opao mu iman. Nema imana. Da bi došao na toj stepen. Jer da ima imana, iman bi ga spriječio od tog.
E tako je pravilo za mnoge raznorazne drugi grijehe. Znači osoba da bi upala u neki grijeh, da bi ostala neke od propisa vjere, znači slab mu iman. Vi znate dobro, to je dokazano u praksi. Svakom od nas, kada poraste iman, mi hrlimo da radimo određena dobra djela. Žrtvujemo se. Iz ljubav prema Allahu, iz ljubav prema ovoj vjeri. Kad oslabi iman, tebi ravno, svejedno ti ono. Nalaziš raznorazne izgovore i za ibadete, i za prekršaje, čak pražiš sebe opravdanja što to radiš. Ono što neispravno, ono što nije, što je ili što je zabranjeno, ili što ne radiš od vađiva vjeri. Znači, jedno i drugo, ili kombinacija Boga. Dobro, da ne duljimo oko toga. Pa kaže mi Ređe povode navodi vezano za ovaj hadis, kaže, odnosno vezano za ovo iman, musliman, iman ili iman, islam, kaže, različit su učenjaci ehli sunneta oko toga. Za ovu osobu, da li se, znači, ova osoba, znači, koja ima slab iman, ili ovako što je ovdje opisano u hadisu, bludnik ili ona koji pije alkohol ili krade, te tri osobe spomenute u hadisu, da kada te rade stvari, dok rade, znači nisu mu'min, negirani iman. To znači nisu kjafir. Pohajali su, znači malo nisu kjafir. Nisu im izašli iz islama, ali im je opao iman. Ali kao što došao te predaje, kao što je preneseno od ashaba neki, kao da mu je iman izašao iz tijela. Izašao iz tijela iznad njega, dok radi haram, kad prestane sa haramom, vrati mu se iman. Jer da bi to uradio taj haram, kao da mu iman nestane izađe iz tijela. Da li se ta osoba naziva, kaže, imaju dva mišlja kod učenjaka, ehli sunneta, da se ta osoba naziva mu'mine naqisal iman, da se naziva mu'minom, ali krnjavog imana. Ili se naziva, kaže za njih, lejse bi mu'min, nego je muslim. Znači, nije mu'min, nego musliman. Zašto? Zato što vanjšnje ispoljava dijela islama, a da je pravi istinski mumin ne bi radio te prekršaje. Jedno i drugo mišljenje se prenosi od Selefa, jedno i drugo mišljenje čak se prenosi od imama Ahmeda. Znači, ovo se odnosi, znači, na kad kažemo ime islam, znači, ime islam, kaže, ne ono se ne umanjuje s neke osobe koje ne izvršava određene vađibe ili radi određene harame. Dokle god ga to ne izvede iz islama, on se tretira muslimanom, muslimom. I navio ovdje neki tekstov vizan za to i mreživ da se ne zadržavamo oko toga. Uglavnom, znači, kaže on, kaže ime islama, da neko musliman ili muslim, kaže, ono se ne negira, ne nestaje kod čovjeka time što on radi nešto što je oprično islam, osim što ga izvodi islama. Kaže, juhriđu mi na milo bih, znači, ne izlazi time kompletno iz islama. Pa smo mi govorili ovdje, znači, vezano za kad smo rekli da je pet islamskih tih šartova koji su došlo ili ruknova islama, dva šehadeta, namaz, post, zekat i hađ, pa kad osoba nešto od toga radi, recimo klanja, međutim ne posti, ili kod nas ima obrnuto, ima oni koji postije čitav Ramazan, a ne klanja osim nekad onako, ili ne klanja nikako. Ili klanja za Ramazan, ne klanja mimo Ramazana, ili tome se što razne kombinacije kod nas. Nešto od ruknova imaju, ovi ruknovi koji se češće obavljaju, znači od posta, namaza, zeka također godišnji i tako dalje, hađ je to jednom u životu, to već ređa situacija. Uglavnom, nešto ima, a toga nešto ne ima. To što nešto ne radi, ne znači da mu negira njegov islam. Osim kad, ono što smo rekli, da se učenjaci razilaze. Razilaze se za ono koji je rođen u islamu, musliman, razilaze se, znači, oko namaza. Ako namaza, znači, ako nema nikako namaza, a smatra sebe muslimanom i smatra da je vađib namaz i ostali ovi pet ruknova, znači, učenjaci razilaze kod njega jel tim izašli s nama, nije izašli s nama, ono poznato razilaže među učenjacima. Dobro. A složni su učenjaci oko toga da osoba koja primi islam i hoće da uđe u islam, koja ne dođe sa dva šehadeta, znači, nema razilaže među učenjacima, da on time ne može se tretirati da je musliman. Mora doći sa dva šehadeta. Znači, mora izgovoriti dva šehadeta da je postao musliman. Znači, nemoguće ga obraviti u muslimane i ne broji mu se ništa što radi ako nije primio islam sa dva šehadeta. Dobro. Onda bi Ređep govorio o jednoj vrlo bitnoj stvari, a to je da iman
da iman, i ono što spomenuti ovdje, šta su iman? Iman su unutrašnja djela, djela srca, uvjerenja. Da nije iman kod svih ljudi na istom stepenu. Odnosno, kada se nekom negira iman, kaže, potvrđujemo se onda islam. Kao što je spomenuto ovdje u kuranskom ajetu za beduine. Kad su rekli beduini, vjerujemo amena, kaže, recite im, niste još povjerovali, nego recite estana, pošla su muslimani. Znači, neko kome se negira iman, da i dalje ostaje musliman. Zašto mi stalno se vrtujemo oko ove riječi? Iz razloga, znači, to je vezano za onu temu, ono, termini. Islam, kufr, nifak, iman, tako dalje, to su vezane za teme, znači dženneta, džehennema, uspjeha na dunjalku, na ahiretu, da li je neko izašao s nama, ne izašao s nama, da li se tretiramo s nama, ne tretiramo s nama, zbog toga su bitni termini, zato moramo razumjeti kako su došli šerijatskim tekstovima. Dobro. Nakon ovi, ovdje bih spomenuo neki još detalja vezano za iman, za negiranje imana i tako dalje. Doći na komentaru tri načela, da ovdje ne ponavljam, doći nam u komentaru tri načela to da pojasnimo stvari koji je minimum toga što čovjek ima da posjeduje kod sebe od imana, od vjerovanja u šest imanskih šartova. Znači šta mora imaš minimum od toga da se treniramo s imanom. A također, ovaj, pomenut ćemo i tu ponovo, opet ćemo novit ćemo, znači od islamskih šartova, pet rukunova islama, znači šta mora imati od toga da bi se tretirao muslimanom. Spomenut ćemo to opet, to je vrlo bitno, znači u razumijevanju vjere, razumijevanju islama, pogotovo je fitne rašenje među muslimanima, gdje se olahko neko izvodi iz vjere, a potvrđen mu islam, i neko se uvodi u vjeru, a nije mu potvrđen uopšte islam. Nije mu potvrđen mu islam, nego se tretira samo time što ima i porijeklome od roditelja muslimana, a ništa nema od vjere, ne praktikuje od vjere, ili ima, što kaže, ima naličnu da je on musliman, da sebe tretira bošnjakom, da sebe tretira da je po vjeri musliman, tako dalje, da se kaže ne smiješ pričati protiv njega, dovoljno da on vjeruje u Allah, da zna da postoji Allah i tako dalje, ona muđijska, džehmijska akida i tako dalje. Ne spominjemo ovdje. Uglavnom, ovi termin doći nam, obraćamo i poimanje tog imana, islama, tog minimuma, spomenut ćemo ga u tri načela, inšala. A onda ovdje, što se tiče, dolazi nam sad taj treći temelj, odnosno treći stepen koji je najveći, stepen islama, a to je ihsan. A to je ihsan, odnosno da robuješ svome gospodaru kao da ga vidiš. Kaže Bređeb ovdje vrlo zanimljivu stvar, kaže vada la jahsulu li mumin mu'minin, kaže ovaj stepen, kaže većina mumina ne dođe na taj stepen uopšte. To je daleko od njih. Za mnogi su miljama daleko od toga. To se odnosi uglavnom na manje skupine muslimana, da dođu na taj stepen. Da obožavaju Allaha dželešanu kao da ga gleda. Šta to znači kao gleda? Šta ima smisla to kao da ga gleda? Dobro, ja, kao da priznam. Dobro, šta znači kao priznam? Da ga se boji da radi grijeh. Znači, budi svjestan veličine Allaha dželešanu. Znači onda ga ono, što kažu, uhvati pozitivna groznica imana, upalu imana ima, onda radi kao sa adrenalinom, ono, i badete i ovo, znači onda punom parom radiš. Što bi? Onda je svjestan ko je Allah dželešanu. Znači, vidite Allah dželešanu, to znači ono, imaš jekin u sve ovo, da je hak i istina, i onda nemaš dilema oko toga, da je to. Ko, znači, vrlo malo je mu'min na tom stepenu, da tako razmišlja. Vrlo malo mu'mina. Obično je tu onaj, znači većina muslimana su, to ne govorim ja, nego ovdje spominjem Bređeb, govorim za ljudi učenjaci, većina muslimana je u nekim drugim vodama, na nižim stepenima. Neko je na stepenu islama, a i tu je krnjav, neko, znači nešto imana, islama i tako dalje, kombinacija toga dvoga i bori se u tim vodama i tako dalje. Kaže, upitan Ibn Omer, kar hel kanati sahabe jadahakun, da li su se ashabi smijali? Pa je ono govorio, kale naam, val imanu fi kulubihim enthalu džibal. Kaže, jesu se smijali. Znači, znali su se ne smijati, šaliti. Znači, nisu bili kruti, strogi, namršteni, obrve spuštane, nema šali, nema zafrkancije i tako dalje. Ne, znali su se ne smijati. Kaže, ali šta međutim, kaže, val imanu fi kulubihim, kaže, iman u njihovim srcima, kaže, enthalu džibal. Poput brda, kaže, iman.
Znači, što hoće reći, znači, nema smetnje musliman bude vesel, da se nasmije. Znači, to ne narušava njegov iman. Ne narušava njegov iman, nego manjuje. Znači, a istovremeno da bude stijena u islamu. Da bude jak, čvrst. Kaže, a zašto ovo spominje ovdje, kaže? A gdje su oni spram ashaba, kako je opisuje Ibn Omer? On je od nađija ashaba, jer on koliko imao? Imao 15 godina za određene bitke kada treba ići sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, tako dalje. Znači, bio od nađija ashaba, iako je bio od ulemija ashaba, od velikana ashaba, od nekoj su nam prenijeli šarijet, jedni od 5-6 ashaba koji su nam prenijeli ono sve što imamo šarijeta. Kaže, gdje su oni spram ovoga, kaže, koji čiji je iman u srcu, kaže, na stepenu dhr aušaj, na stepenu čega? Trunke. Ili zrna, recimo, pšenice, ili zrna ječma. Njegov iman je toliki, kaže. Ovdje govorimo čega, šta je ovdje pojenta? Iman ashaba poput brda. A tvoj iman, recimo, bude poput praški, poput zrna. Zrna pšenice. Znam se koja razgava tu u poimanju vjeri, razumijevanju vjeri, žrtvovanju, davanju za vjeri. I što su ashabi bili ono što su bili. I što su radili djela koje su radili. I što su nama uzor. Pa zato što su imali takav iman. Znači, u tome se on razgu. Mimo toga što ima fadle što su sreli poslanika sa lansanem. Takav su imali iman. Za razgu, znači, a otkud ovo sad, da će neko imati ovaj iman, da će mu biti, znači, poput zrna pšenice, kukuruza, ječma i tako dalje. Znači, to su oni koji su spomenuti da će zadnji izaći od ehlu tevhida iz vatre izvađeni i vraćeni u džennet. Ima malo imana ono. A bit će kažnjavan u džehennemu, pa će nekad, poslije dugo vremena, bit će, znači, izvađeni iz džehennema i vraćeni u džennet jer su umrli na la ilaha illallah. Nema bez la ilaha illallah u džennet. Nema bez tevhida. Međutim, iman mi bio ovakav. I za ovakve, kaže, ispravno reče, lem jethul iman fi kulubihim. Njihov, kaže, iman nije ušao u njihovo srce. Zbog čega? Kaže, li da'afihim, zbog slabosti imana kod njih. Znači, zato što su bili slabi. Znači, uvjerenje, poimanje vjeri. Kad kažemo ovdje da bude jako i čvrsto, znači ono mora biti zasnovano na znanju, na ispravnom poimanju vjeri. Da neko kaže, možemo reći, recimo sad, za Haridžije da njihov iman jak. I su on gil za vjeru. Nema jačih i većih boraca, zmajeva u ratu, ko Haridžija. To su čak priznali ashabi, trenutno predajma, od tabina koji su ratali pod Haridžija. Nismo vidjeli ljude koji sa većom slašću Haridžija ginu za vjeru. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za njih, kad bi sreo, pobio bi, kako je spomenuo. Da su psi džehennema. Što zbog nakaradnog poimanja? Zbog nakradnog poimanja vjeri. A šta to znači? Znači, nije dokaz tvoj hamas, tvoja žestina, tvoja neka brzina i nagost, nije dokaz tvoje vjeri imana. Iako ti tvrdiš da radiš to za vjeru. Nego taj iman mora biti zasnovan na ispravnom poimanju vjeri, na ispravnom akide, na ispravnom shvatanju. Ako je drugačije zasnovan nečem drugo, to je bolest, to je devijacija. Znači, to je skretanje. Ono može biti opasno, jako opasno. I pređe pa onda pojašnjava ovdje ovaj stepen ihsana, pa kaže za ihsan, kao što došlo u tekstu hadisa, ta budala kada neka rekao da obožavaš Allaha dželešanu kao da ga vidiš, kaže juširu enel abde ja'budullaha ala hadisi, da rob obožava Allaha dželešanu na ovaj način. Kako, šta to znači, kao da ga vidiš? Kaže, istihdaru kurbihi wa ennehu bejne edeji. Kaže, da je rob svjestan da je Allah Želešanu blizu. Da je blizu njega. Da je u stvari Želešanu ispred njega, odnosno da je on na dohvat Allaha Želešanu i vidi ga, i čuje ga, i blizu je njega, kao da ga vidi. A to u stvari šta treba da prouzrokuje kod pravog mumina koji na stepenu kao da vidi Allaha dželešanu, kaže, znači, uzrokuje kod njeg hašije. Šta je hašije? Strah od poštovanje. Strah od Allaha dželešanu. Kako? Strah od njegove kazne. Ako uradi nešto što nije ispravno, boji se Allaha dželešanu, često kao kazniti.
Također hibet, znači da ima, znači, znači ovdje, znači strahopoštovanje, da ga veliče, da ga cijeni, ta azim, strahopoštovanje, znači to kod njega narastu u njegovom srcu, toliko do te mjere, znači da ne može lahko raditi ono, da ostavlja ono što treba raditi, a da radi ono što nije ispravno. Znači on toga boji. On preispita sebe, vodi računa svojim djelima. I ako je napravio prekršaj, pokaje se Allahu dželešanu, istinski, pravo. I kao što je došao u rivajetu od Buhari, kaže en tahša Allahe ke enneke tarahu. U rivajetu ovog, znači šta je ihsan? Ihsan je, kaže, da se bojiš Allaha kao da ga vidiš. Odnosno, hoće da kaže, kada bi vidio Allahu dželešanu, onda bi se pravo istinski bojao. Onda bi se vidio šta je strah od Allahu dželešanu, od njegove kazne. Kaže, ovu stvar govori o tome, da u stvari govori o tome da vezano za ibadete čovjeka, da u tome trebamo uložiti puno truda, džuhda. Znači, da ga upotpunimo, da osjećamo slast u njemu, da nam je lijepo ibadet, izvršavanje vjerskih propisa, da osjećamo u tome teškoću, da je to zamor, da se toga treba riješiti, nego da jedva čekaš da uradiš nešto od vjerije. Da uživaš, da ti je slast, da radiš ono što ima Allah ono zadovoljan. Da mrziš, prezriješ ono što Allah dželešanu nije zadovoljan, što mrziš, što prezriješ, što treba ukoriti, od čega treba bježati, čega treba čuvati. A ne da se nonšalantno ponaš kao da to nije kod tebe, kao da nije u tvojoj kući, u tvojoj sredini, u tvojoj okolini. Znači, to je pravi, to je znači stepen imana, odnosno vjeri na stepen ihsana. Da obožava Allah dželešanu kao da ga vidiš. A onda je zanimljivo, ovdje došlo ovaj drugi dio. Fein lem tekun terahu, ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Fehuve je rak, on tebe vidi. Što to znači, ako ti njega ne vidiš? I Ibn Ređab ovdje navodi dva poimanja toga. Kaže, prvo, da je to u stvari, kaže, pojašnjenje za ono, kaže, koje nije u stanju, da obožava Allah dželešanu na stepenu toga kao da ga vidi, znači, ako nije na tom stepenu, teško mu, kaže, onda kaže, on se treba da pomaže time, kaže da obožava Allah dželešanu način da je svjestan, da je Allah dželešanu svjestan, da Allah dželešanu sve vidi ono što radi. Da ne može sakriti svoja ni tajna djela, ni javna djela kao što ne može sakriti. La jahfa alejhi šejun, znači Allah dželešanu je ništa skriveno. Da si toga svjestan, kad si toga svjestan, znači onda se ti ponašaš drugačije. Ali nisi baš na stepenu, znači ne možeš tako da zamisliš da obožavaš Allah kao da ga vidiš. Onda ideš na ovaj niži stepen. Kaže, to je jedno tumačenje. A kaže, drugo tumačenje kaže da je u stvari se time želi reći, znači, ko nije u stanju, kaže, ko nije u stanju da obožava Allahu kao da ga vidi, kaže da obožava Allaha Dželešanu na način da obožava Allaha Dželešanu, kaže, kao da on njega gleda u smislu da se stidi onog što radi. Da Allah dželešanu vidi njega, stidi ono što radi. Znači da vodi računa, kao što kaže, prenosi se od nekih učenjaka, itaqillahe, kaže, en jekune, ka ehvenu nazirin ilik. Kaže, boj se Allah dželešanu da on bude na stepenu onog čiji ti je najbitnije gledanje u ono što ti radiš. Najnebitnije je to što Allah dželešanu misli, i šta bi trebao da misli na osnovu njegovoj naredbi i zabran ono što ti radiš. To ti je najbitnija stvar, nego bitno je šta misli tvoji roditelji, šta misli tvoji komšije, šta misli narod, šta država, šta sredina, okolnost i ono. Sve mu daješ prednost. A to šta tvoj gospodar misli, to ti je zadnja stvar. To ako se nađe mjesta za toga. Znači, ne da budeš na tom stepenu, nego da se stidiš pogleda Dželešanu. Da se ovdje misli da će, bukvalno da se stidiš, da, kao da svjestan, kao da te gleda. Da se stidiš njegovog pogleda. Gledano, slično je ovo značenje, potpunjava jedno drugo. I ovdje prenosi još jednu drugu izreku od Selefa, kaže hifilahe ili hafilahe, kaže ala kadri kudrati alike. Kaže, boj se Allaha Dželešanu, boj se njegove kazni. Kaže, shodno njegovoj moći da te kazni. Oni koliko on moćan da te kazni, to nikoga se boji. Allah dželešanu je moćan da te kazni, da te nema, znači. Kao što učinio da te ima, može da učini da te nema. Da samo kaže, da ne budeš i da ne budeš. Kaže, istahi min Allahi ala kadri kurbih minke. I kaže, stidi se Allaha, kaže, na nivou, na stepenu, onoliko koliko je on blizu tebe. A po tekstu kuranskog ajeta, koliko je Allah dželešanu blizu nas, bliži nam je od žile kucavice na vratu.
I kaže hada haqiqatu maqam al-ihsan mushar ilayhi hadis Jabil yatafanu ahli maqam, kaže i čak ovaj dio, kaže ovaj dio ihsana, nisu ljudi, kaže, svi na istom stepenu. U koji su dostigli taj stepen ihsana, da su na tom stepenu obožavala šanu robovanja laže šanu, kaže, nisu svi na istom stepenu. Naravno, ovdje ostaje ona stvar, ovdje da ona se podrazumiva. Ne mora to značiti ako neko od nas, od vas, od nas, nije vidio ovakve ljude koji su na ovom stepenu ihsana, ili da mi moramo znati njegov život, kako on živi, da ti ljudi ili ne postoji ili da postoji. Znači, ti koji su na stepenu ihsana, ne mora, znači, nije uslov da mi moramo znati, da se on nama predstavi, da znaju javnosti, da je pozna, da ima Facebook stranicu, da se on objavio, da se slika u svakoj situaciji svog ihsana. I on, znači, to daleko, ljudi su gledali daleko od tih stvari. Znači, nije uslov da mi znali da je neko na tom stepenu, da on stvari zaista na tom stepenu. Obično, znači, ljudi koji su u takvim vodama, na tom stepenu, to su ljudi manje poznati. Kriju se, sklone se od javnosti, da bi sačuvali to što imaju kod sebe. Jer to nije lako ni sačuvati. Dobro. Opet podlažimo, znači, ovo nije slučajno došlo u hadisu. Ovo stepenovanje islama, odnosno vjere dina. Znači, da imam najniži stepen, to je islam, vanjsko ispoljavanje vjeri, viši stepen imam koji se upotpuni, koji je iznad islama, znači, upotpunjavanje vjeri u onom što je u grudima kod čovjeka. I ovaj treći, a to je ihsan. Treći, najviši stepen islama, znači to uglavnom su manje skupine ljudi na tom stepenu. Ako bi neko rekao, pa dobro, kako sada ja ovo ostvarim? Na koji način da ja ovo, da dođem, ja volio da budem na ihsan, ko ne bi od nas volio da budem ihsan? Na koji način dođem od tog stepena? Hoćemo sa sufijskog strane ili ćemo sa ehli suneta? Sa sufijske strane šta treba? Da ubije svoj ego, je li tako? Nefs njemu smeta, strast njegova smeta. I šta će doraditi sa svojim egom? Da ga ponizi, ili tako? Na koji način da ga ponizi? Da ode negdje u javnost, da se provali, da ga ljudi smiju, da ga popljuvaju, pošutaju, da ubije svoj ego. Je li tako? Tako sufije kaže. Imaju primjere toga, da ponizi, da ubije svoj ego. Ego je najgori. Ego je ono tvoje ja, ona tvoja strast. Naravno, to je nakaradno, to je pogrešno tumačenje. Znači, ne na takav način. Osoba kad dođe, hoće dođe na ovaj stepen, čime to pozove? Sa dobrim djelima. Sa dobrim djelima, znači kombinacija i znanja i ibadeta. To dvoje. Znači, ibadet bez znanja, vi znate i govor u Lemi i tekstove hadisa, koliko je vrijedniji alim od abida. Jer abida može šeitan prevariti, ali alima ne može. Znači, spoj toga treba. Znači, i povećava znanje i povećava dobra djela. Kombinacija toga, što više čovjek u tome ustrajava, što se bježi od fitne iskušenja, ne i da ide njima u susret, vremenom se postepeno dostiže, dolazi na taj stepen. Sa upornošću, sa istikametom. Znači, istikamet da ustrajava na pravom putu i na povećavanju. A ne da bude istikamet, kako pojasnije Omer radijallahu anhu, doći na taj hadis. Ne da bude ko lisica, ono, malo lijevo, malo desno, malo šumcu ovo, malo putić ovo, malo ono. Da bude takav vjernik. Pa aj malo danas kreni ovdje, pa ovdje, pa danas me uhvatio, ima, nela, sad ću raditi, sutra ću skreni, sutra pogriješio. Tamo van, znači, tako ne može vjernik biti. Vjernik mora biti čvrst, jasan, ide jednim putem, jasnim, čvrstim i oko toga nema dileme, jako čvrsto. Što ne znači da ne smije pogriješiti u nečemu, da ne može napraviti grešku. To je sastavni dio, znači, idenja ovim putem. Ali da bude jak čvrst na istikametu i da godinama na tome ustraje, to je taj takozvani keramet. To je keramet, keramet je to da može osoba dugo godina biti na pravom putu. Na istinskom pravom putu. I to je jako teško, nije to jednostavno. Vi to dobro vidimo u praksi oko nas. Znači, onaj među nama, oni ovdje koji su godinama u vjeri, duže godina, koji su prošli 20-25 godina u vjeri, znaju, znači, koliko su se promjene desile od ovog zadnjeg rata do dan danas u redovima oni koji drži vjeri i praktiku vjeri. I hajde, možemo razumjeti običnu braću, kažemo običnu braću i sestre koji su jedno vrijeme praktikuje 5-10 godina nešto, pa se onda promijeni konta da je to griješilo, sad treba drugačije se praktikovati i vanjštinom i unutrašnjom vjeru. Pa se mijenja, sad ide od ove struje, do one struje, na ovo poimanje, na ono, ne spominjaju te pravce, ali to kad se desi među učenima, onda je to belaj. Šta će očekivati za običnog brata? Znači, on je običnog brata koji je ustrajan godinama, znači njemu čelo ljubiš. Znači, ako on ustraje na tome. Ako imamo oni koji su učeni, koji su preći da budu predvodni na tom putu, a oni su u stvari, jel,
jedno vrijeme bude ovako, drugi bude ovako i tako dalje. A razlog tome nam prvenstveno kod kažem učeni, koji zaista trude da budu učeni, što prolazi kroz određene faze. Od faze u svom traženju šerijatskog znanja prolazi kroz određene faze i te faze ispoljava vanštinu. Kroz koliko god fazu je prošao, on to iznosi u javnost u svojim djelovanjima. I to je ona greška da u stvari onaj koji traži šerijatsko znanje ne treba da izlazi u etar. Ne treba da u stvari da se bavi javno davom, da se snima, da priča, piše, dok ne sazri u tome, dok se ne učvrsti, dok bude jak i čvrst, kako ne bi, šta? Kako ne bi nakon 5 godina sam sebi odgovore pisao. Da kažu, ono što ja prije bio, ono je bilo malo, ono, nisam baš bio pravi, a sad sam pravi. Ja. Malo sam bio pogriješio, malo ono bilo me ufatilo, a sad sam tek pravo. A ko ti gano da niče, nakon 5 godina pišeš, pa i ovo je bilo sad pravo, malo sam, sad sam još bolje sazrio. Prema tome sačekaj malo, da mi tebe sačekamo još 15, 10, 20 godina, nismo svi isti koliko kome treba, kad se ustabiliš na tome, onda nam dođi priča i vodi nas. A ne ono kako ti prolaziš kod svoje faze traženja znanja, kako na kojeg šeha, na koju knjigu naletiš, tako i ti nas vodaš kroz te njive. Tako ne ide, jel? Tako ne ide, nego treba se učvrstiti, da bude rasih fil in, znači rasih, znači čvrst, stabilan, znači. Da mu se znanje urezalo u glavi, a ne da nešto ono proletlo, on prošao kroz knjigu, prošao kroz nekog šeha i sad je tako skonto, kaže ovo je to, hajmo svi na to. Dobro, ovdje u hadisu još ostalo da pojasnimo ovdje što je spomenuto sudnji dan i što je spomenut predznaci sudnjeg dana. Što se tiče sudnjeg dana, ovdje, znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio Džibrilu, men mesulu anha bi ana min sa'il, kaže da u stvari, kaže da sva stvorenja o vremenu nastupanja sudnjeg dana su na istom stepenu. I onaj koji je upitan i onaj koji pita ne znaju. Na istom su stepenu, odnosno i šarite tome da je u stvari znanje nastupanja sudnjih dana, da je to znanje kod Allaha Đelešanuhu, nikoga ne zna. I to znači, pored toga, znači, to je pa jasno potvrđeno šerijskim tekstovima, znači imamo i druge stvari koje su potvrđeno u kuranskom ajetu, o ajetu koji govori o 5 ključeva gajba, mefatihul gajbe hamse, kao došlo u hadisu mutefekun alihi, 5 ključeva je gajba, kaže la ja'lemu hunne ili la ja'lemuha illa Allah, ne zna ih niko drugi osim Allah dželešanu. Jedna od tih stvari u suri Lukman, zadnji ajet, jedna od tih stvari kao inna Allaha indahu ilmusa, kod Allaha dželešanu znanje o nastupanju sudnjeg dana. Znači samo Allah dželešanu zna kad će nastupiti sudnji dan, to niko ne zna. Osim što znamo jednu stvar, koju? Da će nastupiti dan kad? Sudnji dan će nastupiti kad? U petak. To je došlo u redosnom hadijskoj bilježi muslima svojom sahiju. Znači da sudnji dan će nastupiti petak. U drugim rivajetima mimo muslima je došlo da će nastupiti kad? U petak? Kad? Poslije akšama. U drugim rivajetima je došlo da životinje u petak prije izlaska sunca čekaju da vide, strahuju životinje. Šta će biti sa suncem tog dana? Gdje će izaći, s koje strane? Ima znači nekoliko rivajeta, neki imami ocjenjuju te rivajete mimo muslima da su prihvatljive, da se može po njima raditi, on se uzmat kao da su ispravne. A to je znači da u petak ujutru će se znati, znači ili nastupio sudnji dan ili nije nastupio sudnji dan. Dobro, životinje strahnju. Kad izađe sunce sa istoka, šta? Aha, idemo dalje do sljedećeg petka. Dobro, to je sljedeće sudnji dana, znači to znanje samo, znači, to je znanje samo kod Allaha Đelešanuhu, nikome nije poznato. A onda nakon toga prelazi i kaže, jel, ahbirni an emaretiha i emaratiha, kaže, obavijesimo o njihovim predznacima sudnjeg dana. Pa je spomenuo, poslanik sam neke te od predznaka, u stvari spomenuo je 2 predznaka. Prvi, entelidel emetu rabbeteha, kaže da rodi robinja svoju gospodarcu. Pratišme sa što misli. A drugo je, kaže, enteral hufatel uratel ale, Reaje šajte tavelno filbijan, kaže filbunjan. Kaže da vidiš bose, gole
siromahe koji se natječu, čuvare stoke, natječu se u gradnji. To su ta dva znaka koja su spomenuta. Što se tiče ovog drugog, da je od predznaka sudnjih dana, to znači da, da se vidjeti znači boli, goli, bosi i siromašni, čobani, da će se natjecati u zgradnji. To u stvari kaže, ovdje mi ređe, kaže, u stvari govori da će, da će se stvari okrenuti na pački pred sudnji dan. La tekun Musa, kaže, hata yakuna ashadu nasi bidunja Lekaon ibn Leka, kaže, neće na sudnji dan, kaže, dok ne budu najsretniji čovjek, kaže, na dnjalku, ko Lekaon, ona će se ne zna porijeklo. Šta će se desiti tada, kaže, zajednička stvar, za ovdje što spomenuto u razoraznim hadisma, u istom kontekstu, u drugim rivajatima spomenuto, kaže, fasike te kanema fil emri ame, da će grešnik, veliki grešnik, znači osoba koja po svome razumijevanju, praktikovanju vjeri je na niskom stepenu, da će on, onaj koji će govoriti o stvarima umeta i muslimana, prevoditi umeti muslimane. I kako došlo u drugim hadisima, kaže Bejne jedeji sa sinun hadda'at, on kaže, pred sudnji dan, kaže, bit će godine, kaže, koje će biti varljive. Koji će biti varljive sa koje strane, kaže da će optuživati, kaže onaj koji je pouzdan, bit će optužen, onaj koji je nepouzdan, kaže bit će on, bit će mu povjerene stvari, kaže vajentiku fihel ruvejbida, tu će, kaže, doći do izražaja ruvejbida. Ko su, kaže, ruvejbida, Allahovi poslanik, kaže, se fihu jentiku fe emr lame. Kaže, to su, kaže, se fih, to su malo, ovaj, maloumni, debilni ljudi, kojima fali nešto u glavi, a oni će voditi stvar ljude većine. Fe'am rame, znači oni predvode ljude, oni upravlja ljudima i tako dalje. Kaže, mi to se odnosi zbir ovih hadisa, kaže, kaže, enel umuretu sa uvedu ila gare, da će stvari predvođena, vođenja ljudi, muslimana, biti prepušteni ljudima koji ne zaslužuju to. I to je predznaka sudnjeg dana, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, koji bilježi Buhari, da je poslanik sam rekao, kada je upitan, kad će nastup sudnji dan, kaže, ida vusidel emru ila gajri ehle, kaže, kada budu stvari date onima da predvodi, da vodi duple koji nisu, koji ne, to ne zaslužuju, fentedver, sada tako kaže, pojasni sudnji dan. To su odnosi i na namjesnike, i oni koji upravljaju muslimane, vodi muslimane, i na ulemu, na učene ljude, jedne na druge, znači koji predvode muslimane. Dobro, šta znači ovaj, u tom kontekstu hadisa je mnogo. A ovo ovdje što je spomenuto da je ovaj, da će se natjecati u gradnji, izgradnji i tako dalje, to se misli ovdje na, na predznak, u stvari to dokazuje da pokuđenost natjecanja i natjecanja i trošenja u tome, u gradnji, izgradnji, pravljenju objekata i tako dalje. I to na to kazuju mnogi drugi hadisi u kojima je došla ta pokuđenost. Svejedno vezano to za mešide, za džamije, za zgrade, za privatne objekte i tome slično. Da je to od pokuđenih stvari, jer je došlo u tekstu hadisa, la taqumu sa hata yatabaha nasu fil masadi, kaže, neće na sudnji dan sve dok se ljudi ne budu natjecali izgradnji džamija, mešida, čiji je ljepši, čiji je bolji, čiji je više ukrađen, u koji je više uloženo i metka, tako dalje. Većina učenjaka na stavu da je, da je pokuđeno, da je mekru ukrašavati mešide, džamije, jer zbog toga se on ne gradi, ne pravi. Dobro, uglavnom, ova prva stvar nismo je pojasnili, ovaj prvi znak, predznak sudnjih dana, vi znate da ima knjige posebne napisane, gdje su detaljno navedeni koji su predznak sudnjih dana, ima u mnogim vjerodostojnim hadisima, ima neke stvari koje spomenute u slabim hadisima koje i nisu prihvatljive. Prvi znak koji je naveden ovdje, kaže, teli del ametu arabeta, da rodi, kaže, robinja, kaže, svoju gospodaricu. Šta robinja znači? Da rodi robinja, da bude žena, da bude neka, znači, žena rodi, koja rodi svoje dijete. I to njeno dijete bude zarobljeno u toku rata, bude robinja. Kad bude robinja, kaže, bude oslobođena iz robstva. Svejedno, udajem, lovim, ono, uglavnom oslobođena. A onda ona kao oslobođena, njena majka bude u toku toga opet zarobljena i dođe kao robinja i ona je kupi i bude njena robinja, a ona u stvari i ne zna da je to njena majka. I ovo se desilo kroz istoriju islama. Ovakvi slučaje se dešavali. A u stvari, našto ono kaže? Znači, to je jedno od poznatih tumačenja ovog dijela hadisa. A u stvari, drugi šenac kaže, ima drugo značenje. To kaže, u stvari, to znači da će muslimani zavradati mnogim zemljama nevjerničkim. I to se desilo, znači, kroz istoriju islama. To je, kaže, šarec, u stvari, kaže, da će se pojaviti veliki fesad i džehli kod umetu. Da će se pojaviti veliki fesad i džehli kad se desi, u stvari, okrenu se na pački. Jer nije normalno ovo stanje. Znači, da robinja rodi svoju gospodarcu.
da je dijete bude gospodar njen. To nije normalno stanje. Četvrto tumačenje kaže da je to stvari, znači ketetul okuk, da će biti toliko raširen umetu, neposlušnost djece prema roditeljima. Da će u stvari djeca se jako loše obhoditi prema svojim roditeljima. Ili odnosno umet prema svojim predvodnicima i tako dalje. Sve četiri ova značenja ovdje spominju učenjaci komentaru ovog hadisa. Ovdje naravno samo neki su detalji spomenuti unutar ovog hadisa. I s time smo završili ono najbitnije ovdje što je vezano za ovaj hadis. I mi držaj ovdje spominuje mnogo predaja, mnogo hadisa, što uglavnom svode se na istu stvar, govore o istoj temi. I s time smo završili ovaj hadis, inšallah, nastavit ćemo znači, sljedeći hadis treći po redu. Molim Allah dželešanu da poveća fiku vjeru, da poveća znanje, da budemo inšallah na stepenu ihsana. Inšallah. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilajk.